ovdje bilo komalno mjesto za operaciju koridor. Koridor života. Kad razmišljamo šta nam se to dešava danas, onda trebamo se samo prisjetiti 92. godine. Nažalost, kada su bebe u kliničkom centru u Banja Luci gubile život samo zato što nije bilo kiseonika. Bilo je zabranjeno da se pomogne srpskoj djeci. Šta su oni tako nevini, tek rođeni, mogli da budu krivi, osim što su po nalogu tih stranaca imali jednu veliku hipoteku, a to je što pripadaju srpskom narodu. I šta je drugo vojska Republike Srpske mogla u tom momentu da donese odluku nego da napravi kopnenu vezu između zapadnog i istočnog dijela Republike Srpske i dalje prema Srbiji, jer znate da je u maju te iste godine bila zabranjena Srbiji i let čak i u humanitarne svrhe. Čak je avion sa tim kiseonikom stajao u Beogradu i čekao dozvolu da poleti, iako je iz Republike Srpske bili vapaj, molba da se to odobri. Ovi isti danas koji nam pričaju o demokratiji, koji nam pričaju o nekom zajedničkom životu, nisu dozvolili da se doveze kiseonik. Onda je vojska preduzela jedinu moguću radnju da oslobodi ovaj prostor i na Vidovdan 92. je oslobođeno prvo Modriča, posle toga ide Derventa, Odžak i na kraju u jesen, u oktobru mjesecu i Brod. I time je vojska Republike Srpske izašla na Savu, na jednu prirodnu granicu prema Hrvatskoj. Treba napomenuti da u ovim operacijama učestvovala regularna vojska Republike Hrvatske. Regularna vojska Republike Hrvatske učestvovala u operaciji Koridor. Zamislite da je regularna vojska, recimo Srbije, učestvovala u nekim operacijama, ja mislim da bi se pola svijeta diglo da to sankcioniše i da to na neki način zabrani. Ali kad treba uništiti Srbe, onda može i susjedne zemlje da dođe regularna vojska i da učestvuje u vojnoj operaciji i da je to legitimno. Nije. Izvukli su deblji kraj. Ono što danas na svim akademijama se izučava, pobjeda vojske Republike Srpske na koridoru života, gdje nije napravljen ni jedan ratni zločin, nego jedan školski primjer kako se iz okruženja jedna organizovana vojna sila probija i oslobađa sebi koridor za funkcionisanje. Time je u suštini Republika Srpska i kompletirana, povezana od Trebinja do Novog Grada i na našu sreću do današnjeg dana je tako i sigurno je u budućem periodu ostaće tako bez obzira šta mislili i šta želi neki drugi.